Hajde, a građani u prvom redu ne žele više migrante u Unsko-sanskom kantonu. Čuo sam malo prije izjavu od Željke Cvijanović koja kaže da u Republici Srpskoj ne mogu organizovati i prihvatati migrante, a zaboravajući pritom da oni ne mogu učestvovati i ne žele učestvovati u zaštiti granice Bosne i Hercegovine sa našim istočnim susjedima, odakle u Bosnu i Hercegovinu dolaze najviše migranata koji samo prolaze kroz taj entitet i svi se upućuju prema Unsko-sanskom kantonu. Ovdje kažu dosta, to kaže i prvi čovjek ovog kantona, ali to kažu građani. Osim toga, ta migrantska kriza odavno je ovdje prerasla u sigurnosnu krizu. Donijeli su zato, kako kažu, oštre mjere, ne žele migrante, zabranjeno im je kretanje. Iako neki kažu da su ove mjere jako stroge, oni odgovaraju da su bili primorani na to. Na ova pitanja i na brojna druga odgovara prvi čovjek Unsko-sanskog kantona, Mustafa Ružnić. Prije svega pitanje, zbog čega su se odlučili na ovako represivne mjere? Ovakav vid mjera mi smo provodili i ranije i 2018. godine, posebno 2019. znate kada smo znači sklonili jednostavno migrante sa ulica, sav taj nekontrolisani priliv koji se desio autobusima smo vratili nazad i to je ono što radimo znači i danas. Ono što je prelilo kap u svemu ovome jeste taj dodani nekontrolisani priliv migranata, a i sam COVID, znači kako zahvatio naše stanovništvo, kako je globalni problem, tako se sve veći broj migranata ja kao oboljeli i ono što imamo problem, a to je znači da ti oboljeli migranti zbog nepostojanja kontrole u samim migracionim centrima pobjegnu i lutaju u ulicama, odnosno kreću se negdje tu na kantonu ili idu izlazu prema Evropskoj uniji. Gospodine Ružniću, Milorad Dodik je rekao da neće poštovati odluku vlasti Unsko-sanskog kantona i da će propuštati migrante ovamo. Kako komentarišete takav njegov stav? Žalosno je i zabrinjavajuće da član predsjedništva, podsjećam ga da je član predsjedništva Bosne i Hercegovine, tako jasno i glasno kaže takvu poruku. Međutim, citirajući istog, kada kaže eto im ono tamo, mi znamo dobro ovdje da on to malo iz straha ne može da kaže šta to tamo, ali to tamo je Bosna i Hercegovina i to tamo je ljuta krajina i ovdje je taj najdržavotvorniji dio Bosne i Hercegovine. Ono što je još više zabrinjavajuće jeste da nema reakcije prije svega međunarodne zajednice i s druge strane da nema reakcije drugih članova predsjedništva i sve to govori da su posljednje tri godine nešto organizirano radi i usmjerava prema Unsko-sanskom kantonu, to su migracije. Nekoliko dana prije nego što ste donijeli ovu odluku, posjeti vam je bio ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić. Da li ste ga upoznali da ćete donijeti ovakvu odluku i da li načelno imate njegovu podršku? Prvi taj naš radni sastanak i sav taj set mjera koje je predložio ministar Cikotić je doista onako ohrabrujući bio za nas, jer svih ti 7-8 oblasti u kojima smo mi cijelo vrijeme govorili, sve aktivnosti koje trebamo da predvodimo, ministar je sam predložio. Naravno, na sve ovo se dešava postepena reakcija i protesti naših građana, znači gdje mi dalje pozivamo građane, znači na te mirne proteste, narodima pravo na proteste, ali mi moramo čuvati državotvornost ove zemlje, rad institucija ove zemlje i ne smijemo propustiti zakon ulica. Tako da, evo, i u tom pravcu, znači, jedan dio, taj dio mjera je išao iz te strane. Gospodine Ružniću, zatvaranje granica kantona i zabrana kretanja migranata na samo jednom dijelu teritorije federacije postavlja još jedno pitanje, to je ustavnosti donesene odluke. Da vam kažem, ovo što radi operativna grupa Unsko-sanskog kantona, krizni štab i svi mi koji to radimo i naši građani tri godine, ovo su odluke i koraci državotvornosti. A protuustavnost je sljedeća, znači nesmetan ulazak migranata, znači njih 24.000 koje je došlo u 2018. 49.000 u 19. skoro 30.000 sad u ovome periodu 2020. Nesmetan ulazak preko istočne granice Bosne i Hercegovine bez potpunih evidencija, nadzora i svega toga, bez ikakve dokumentacije. To je protuustavnost. Nesmetano kretanje ilegalnih migranata, ne poštivajući niti jedan zakon, niti jedan propis, niti jedinu svetinju ove zemlje. To je protuustavnost. Odvraćanje migranata sa sjeverozapadne granice bez readmisije i vraćanje na teritoriju Unsko-sanskog kantona, to je protuustavnost. A ovo što mi radimo, ovo je državotvornost i čuvanje prava ovih građana, ove imovine, a onda čuvanje prava migranata. Čuli smo evo što kaže premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić. Harise, i mi smo u samoj najavi kazali da je sigurnosna
prije svega humanitarna kriza. I evo sad, u strahu od još većih nemira, jesmo li to zaboravili? Iz Crvenog križa kažu da ne smijemo zaboraviti taj humanitarni aspekt i svakako nisu građani Unsko-sanskog kantona, bez obzira i na ove naredbe, vidio sam danas, pomažu migrantima. Međutim, nema sistematskog rješenja. Kažem, iz Crvenog križa su upozorili da bi ova humanitarna zasad kriza mogla zbog nedostatka i novca i hrane i vode i smještajnih kapaciteta prerasti u humanitarnu krizu, katastrofu. Kako se potencijalno izboriti sa tom katastrofom, provjerila je naša Dalila Vojniković. Osim građana, u problemu su i migranti. Osim sigurnosnog, narušen je i humanitarni aspekt. Mogu s pravom reći, znači, da je ovo jedan od najtežih perioda koji se odnosi na migrantsku krizu i na prihvat migranata u samom gradu Bihaću. Mjesta u prihvatnim centrima za migrante više nema. Spavaju na ulicama i u napuštenim objektima bez osnovnih uslova za život. To je jedan problem koji će se eskalirati u narednom periodu i ne znam kako ćemo odgovoriti po pitanju toga, iz razloga što su tad migranti prisiljeni i da kradu i da ulaze u druge objekte, da se prehranjuju. Ovdje nisu nikakvi uslov za porodice, dakle ovo nije nikakav kamp. Mi smo samo stvorili onako malo, eto, poboljšali mu uslove čisto za taj njihov boravak tu od nekih par sati do par dana. Ulice, napušteni objekti i šatori u kojima veliki broj migranata sada spava, dolaskom zime dodatno će otežati već sada nehumane životne uslove ovim ljudima. Osim sigurnosnog i humanitarnog aspekta, postoji još jedan, a to je onaj zdravstveni. Kako su nam rekli iz Ministarstva zdravstva, postoji neki migranti, ukupno njih pet, kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa. Ali kažu da ne mogu to staviti pod kontrolu jer nemaju ni zdravstvenu kontrolu nad njima, nemaju ni zdravstvene kartone, a kažu opet, migranti se slobodno kređu među stanovništvom. Ajde još samo za kraj ovog javljanja da kažem da su iz vlade Unsko-sanskog kantona najavili da će u narednim danima početi organizovati autobus se izmještati migrante sa područja Unsko-sanskog kantona do međuentitetske granice sa Republikom Srpskom. Aida, toliko iz Bihaća za ovo javljanje.